Spomenuo gospodina Hrebaka, postoji neki problem između vas i gospodina Hrebaka, danas spominje Horvata, pa neki, čuli smo i oko COVID potvrda. Da, postoji problem. Pa mislim da ne. Da pače. Da neki dan smo bili u Bjelovaru, sjećate se. Održano sastanak sa županima, susjed župan, gradonačelnik, biskup, bolnica, suradnja odlična. Nema, ali morate razumjeti da koalicija je koalicija, jer svaka politička stranka mora imati neku svoju vidljivost i specifičnost, kako bi znači. Mi smo tu tolerantni i odvoreni. Mi odmah da zatvaramo vrata i da kažemo, ne možemo više surađivati. Vidite razliku. Dosta bitno.